Kompanija Motorola predstavila je napredne mogućnosti svog poslovnog ThinkPhone telefona u Naučno-tehnološkom parku u Nišu u okviru 7. foruma naprednih tehnologija u Nišu. Na ovom forumu kompanija Motorola je IT zajednici predstavila naprednu integraciju Windows 365 operativnog sistema sa svojim ThinkPhone pametnim telefonom. U saradnji sa tehnološkim gigantom kompanijom Microsoft, Motorola je kreirala dve nove napredne funkcije za sve ThinkPhone korisnike koje im omogućavaju da rade sa bilo koje lokacije. Kompletna integrisana podrška za Windows 365 cloud mogućnosti i push-to-talk integracija u okviru walkie-talkie funkcije koju nudi Windows Teams. Integrisanjem ove mogućnosti u ThinkPhone, Motorola poslovnim korisnicima nudi kompletan cloud PC koji staje u njihov džep, kako bi mogli da rade sa bilo koje lokacije na svetu. ThinkPhone korisnici sada mogu da maksimalno iskoriste Windows 365 integraciju i streamuju Windows iskustvo sa njihovog ThinkPhone uređaja na veći ekran prostim povezivanjem preko USB-C kabla uz Bluetooth tastaturu i miša. Motorola kao kompanija koja već duže vreme sarađuje sa Naučno-tehnološkim parkom u Nišu prihvatila je poziv da bude deo 7. foruma naprednih tehnologija u Nišu. Mi smo danas iskoristili priliku da prikažemo naš ekskluzivni proizvod, a to je mogućnost korišćenja Windows 365 uz pomoć ThinkPhone by Motorola mobilnog uređaja. Svi poslovni korisnici koji već koriste Windows 365 licencu ovime dobijaju mogućnost da praktično imaju laptop u svom džepu, da na bilo kom mestu, u bilo kom momentu mogu da dobiju svoje dobro poznato Windows okruženje kao da su u svojoj kancelariji.